Poštovani gledalci, dobro večer. Sutra u jutarnjim satima na jugu naše zemlje možemo očekivati kišne padavine, a u Bosni slab snijeg. Tokom dana prestanak padavina u sjevernim, a kasnije i u ostalim dijelovima zemlje. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura uglavnom od minus 6 do minus 1, na jugu do 2, a najviša dnevna do 8 stepeni Celzijusa. Srijedu će doći do stabilizacije vremena i dužih sunčanih perioda. Slične vremenske prilike i u četvrtak. U jutarnjim satima u Bosni magla, a tokom dana razvedravanje. U Hercegovini sunčano vrijeme tokom cijelog dana. Toliko o vremenskim prilikama. Hvala na pažnji. Doviđenja. City. Kada sve poznato nestane, kada razlike postanu presudne, kako znate je li